Pratite Federaciju danas. Među poginulima u napadu u Berlinu nema državljana Bosne i Hercegovine, potvrđeno iz naše ambasade u Njemačkoj. Nekoliko BH državljana bilo je na mjestu nesreće, ali niko od njih nije povrijeđen. Vladao je točno totalno stanje šoka. Apsolutno niko nije mogao reagovati u tom trenu. Vidjeli smo kamion koji staje, ljudi su gledali oko sebe, niko nije mogao pojmiti šta se je desilo. Ovako je Mostarka Lana Šehović opisala užas sa trga u Berlinu nakon što je kamion pregazio posjetioce Božićnog sajma u njemačkoj prijestolnici. Sa porodicom koja je stigla u posjetu iz Bosne i Hercegovine obilazila je štandove. Ono što je uslijedilo naziva hororom. Vidjeli smo masu ljudi koji su ležali oko nas, nepokretni, djelomično krvavi. Pokušali smo pomoć jednoj djevojci, nismo bili u stanju, bilo nas je strah da ne izazovemo još veće ozljede. U ambasadi Bosne i Hercegovine u Berlinu za sada nemaju zvaničnu potvrdu o žrtvama, ali prema dostupnim informacijama na spisku poginulih i povrijeđenih nema BH državljana. Naravno, ne možemo još sa sigurnošću tvrditi da je to zaista i tako, odnosno da se neće u nekom daljem momentu pojaviti neko, budući da, kao što vidimo iz svih ovih izjava i ono što pratimo, policija dakle i dalje radi na istrazi. Ono što je za sada zvanično jeste da niko od osoblja ambasade BiH u Njemačkoj nije stradao u ovom napadu. To je odmah potvrđeno, s obzirom na to da veliki broj službenika ambasade, kako je navedeno, živi u blizini Božićnog marketa. Nakon što je kantonalni sud u Sarajevu donio odluku o ponovljenom određivanju pritvora za četvero osumnjičenih u predmetu Pravda, službenici sudske policije nisu mogli pronaći prvo osumnjičenog Aliju Delimustafića i Jusufa Škrijelja na prijavljenim adresama. Dvojica osumnjičenih su u bjekstvu. Tužilaštvo kantona Sarajevo odbjegle Aliju Delimustafića i Jusufa Škrijelja, tereti za prevare i zloupotrebe u trgovini nekretninama, gdje su, po navodima tužilaštva, nezakonito dolazili u posjed napuštenih stanova u Sarajevu i prodavali ih stranim državljanima. U tome im je pomagala i bivša sutkinja Sarajevskog općinskog suda Lejla Fazlagić, koja je također u bjekstvu. Nakon žalbe tužilaštva kantona Sarajevo na puštanje osumnjičenih iz pritvora Vrhovnom sudu Federacije, izmijenjeno sudsko vijeće donijelo je odluku o određivanju dvomjesečnog pritvora uhapšenim u akciji Pravda. Tužilaštvo kantona Sarajevo će kantonalnom sudu uputiti zahtjev za raspisivanje podjernice. Podsjećamo, Alija Delimustafić je uhapšen u pokušaju bijega na Tajland sa većom svotom novca, a sudsko vijeće koje je donijelo odluku o puštanju osumnjičenih na slobodu činili su Muhidin Hajdarević, Adisa Zahiragić i Braco Stupar. Ovo nije prvi slučaj bjegstva osumnjičenih kada sud svojim rješenjem ukida pritvor. U Hrvatsku je pobjegao Faruk Balijagić, osumnjičen za podstrekivanje na ubistvo. Nastavljeno je suđenje Adu Balijagiću pred kantonalnim sudom Sarajevo. Za braniteljski tim Balijagića nije jasno zašto Adu Balijagića konkretno terete, jer optužnica nije razdvojena s obzirom na to da je Faruk Balijagić u bjekstvu. Na početku današnjeg suđenja Husein Delalić, predsjednik sudskog vijeća, saopštuje medijima da zbog izvještavanja sa prošlog ročišta, koje prema riječima Delalića bilo senzacionalističko i neprofesionalno, omogućeno je snimanje samo prvih 10 minuta suđenja. Svjedočili su Fahrija Mujanović i Bilal Muratović. Odbrana Balijagića smatra da nije najjasnije zašto tužilaštvo kantona Sarajevo tereti Adu Balijagića, jer nije razdvojena optužnica zbog Faruka Balijagića koji je u bjekstvu. Prema krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine i zakonu o krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine svako lice odgovara u granicama svog umišljaja. Tako da mi u stvari ovom optužnicom koju zastupa tužilaštvo kantona Sarajevo zaista i ne znamo što se Balijagić Adi stavlja na teret. Oni su samo naveli da je saučesnik. Sudsko vijeće odobrilo je braniteljskom timu da se pismeno obrati sa obrazloženjem za angažovanje vještaka koji su prošli put odbijeni. Za odbranu vještaci su bitni zbog bombi koji su se prema optužnici nalazili u kući Balijagića. Iako kantonalno tužilaštvo Sarajevo nikad nije izvršilo uviđaj porodice Balijagić. Istraga je trajala 3 mjeseca i u ta 3 mjeseca tužilaštvo apsolutno nije htjelo da sazna zaista istinu, nego je htjelo i prikupljalo isključivo dokaze narkomana i narkodilera. Na prošlom ročištu prezentirani su presretnuti razgovori tužilaštva kantona Sarajevo koje je koristila odbrana, a posebno interesantni razgovori su bili između inspektora MUP-a kantona Sarajevo, Sulje Kline i Nebojše Glavaša. Prema optužnici Glavaš i Aldan Žigović su trebali pucati na Adana Maglića.
Klino i Glavaš su razgovarali telefonom i na dan kada su MUP-u kantona Sarajevo svjedoci davali iskaze. Kako su iz braniteljskog tima Balegića kazali, nakon puštene snimaka na prošlom suđenju na frizerski salon Zeta Balegića bačena je bomba. Suđenje se nastavlja sljedeći utorak. Iako je bio najavljen sastanak između koalicionih partnera SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine, nije održan. Trebali su razgovarati o preispitivanju odnosa između te dvije stranke nakon sve brojnijih nesuglasica u radu. Lideri ovih stranaka obratili su se kratko nakon sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine. Bakir Izetbegović prije početka sjednice predsjedništva BiH kratko je razminio nekoliko rečenica sa liderom HDZ-a BiH Dragonom Čovićem, koji mu je, kako kaže Izetbegović, prenio da su mediji pogrešno interpretirali navode da će on preispitati odnose sa SDA. Tvrdi da sastanka nije bilo, niti on bio dogovoren, te se osvrnuo i na zajedničku inicijativu Milorada Dodika i Dragana Čovića o novom zakonu o Ustavnom sudu BiH bez stranih sudija. Tvrdi da je to inicijativa bez svrhe. U ovome času, u vrijeme kad se radi na tome da se prave referendumi o secesiji Bosne i Hercegovine, kad se to obećava za 2018. godinu, skloniti branu tome kroz Ustavni sud, naravno da ne dolazi u obzir i ne vidim ošte svrhe, ne vidim šta je cilj toga. Možda ćemo tek za 15 dana kada prođu praznici sjesti i eventualno razgovarati o tom zakonskom rješenju, kaže Čović. Ne razumije zbog čega su u javnosti izazvane reakcije nakon posljednjeg sastanka koji je održao sa Dodikom. Niko ne zna je li to zakon Ustavnom sudu, šta je zadržaj takvih zakona, ja ne znam otkud uopće potrebe da ih komentiramo. Kad smo rekli da ćemo narednih 15 dana sjesti pa eventualno razgovarati o tome što bi trebalo raditi. Tako da me iznenađuju uopće komentari o nečem što ne postoji. Tek treba neko sjesti pa razgovarati, vidjeti i tako dalje. Kada će to biti? Sutra, prekosutra? Apsolutno to ovih dana neće biti, to nisu teme za ove dane. Sudeći prema dosadašnjim sastancima lidera, teško je očekivati neke značajnije promjene u međusobnom odnosu SDA i HDZ-a BiH, barem ne do početka naredne godine. Možda tada bude mnogo jasnijih i konkretnijih stvari u pogledu funkcionisanja vlasti na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. Lideri Ljevice, SDP-a, DF-a i Građanskog saveza na sastanku sa visokim predstavnikom Valentinom Inckom razgovarali su o rješenju pitanja izbornog procesa i održavanja izbora u Mostaru i Stocu. Na sastanak sa visokim predstavnikom lideri Ljevice otišli su sa zahtjevom da se u Mostaru raspišu izbori i to što prije. Nadaju se da će visoki predstavnik na osnovu saglasnosti PIK-a konačno raspisati izbore u Mostaru. Da vidimo da razgovaramo o pitanju Mostara, Stoca, ovog izbornog procesa koji očito po ovim vladajućima je sve okej, jel? Što nemamo izbora i što se ništa ne dešava u Mostaru. Vidite šta se dešava po federaciji pogotovo. Stalno imamo, otvaraju se novi gradovi slučajevi. To je interesantno, u kontaktnim zonama dva naroda. Mada ja i Mostar i Stolac tretiram kao gradove koji pripadaju svima. Pa, važno je da se u Mostaru održe izbori. Dakle, Mostar zaslužuje izbore kao i sve druge opštine u Bosni i Hercegovini. Potrebno je da svi koji su na neki način u stanju da taj proces poguraju naprijed, da urade sve od sebe. Dakle, u tom kontekstu sarađujemo. Izbore je potrebno održati što prije. Demokratija je građanima Mostara uskraćena već 8 godina. Poručuju, nije potrebno čekati 2018. godinu. Ako mogu da se održe u Stocu, mogu i u Mostaru. Zastupnički dom Parlamenta Federacije po hitnom postupku razmatra prijedlog budžeta za 2017. godinu. Budžet iznosi 2,7 milijardi maraka, što je 6% više u odnosu na aktuelni. Prema riječima premijera Federacije, njime se nastavlja restriktivna politika, smanjenje deficita i javne potrošnje, ali i broj zaposlenih. Ono što nam svima slijedi su kompleksna zakonska rješenja u vidu zakona o doprinosima, izmjenama i dopunama zakona o porezu na dohodak, koji će bruto stopu opterećenja na plaće u federaciji sa sadašnjih 41,5% i neoporezivih stavki kao što je topli obrok i prevoz svesti na 33%, to su preliminarni podaci, i sa obuhvatom na ta dva, odnosno tri agregata. Ovo će uvećati stepen konkurentnosti naše privrede ili bar nas dovesti u poziciju da se mjerimo sa drugim. Vlada nije planirala smanjenje duga prema PIU. U ovom budžetu to se ne vidi. Sredstva za uvezivanje radnog staža. U tom programu trebalo jasno vidjeti i biti napisano koja preduzeća, koji su to radnici, kome će se uvezati staž. Ljudi čekaju po 2-3 godine.
Vojni penzioneri, bivši borci, okupili su se ispred zgrade Parlamenta Federacije BiH. Nakon razgovora sa rukovodstvom predstavničkom doma i šefovima klubova u ovom domu Parlamenta Federacije, borci su se mirno razišli. Još jedni protesti vojnih penzionera, ovaj put druga lokacija, ali isti zahtjevi. Dogovoreno je da će Parlament Federacije na prvoj narednoj sjednici razmatrati prijedlog izmjena i dopuna zakona o povoljnom penzionisanju branitelja odbrambeno-oslobodilačkog rata, čim budu od Vlade Federacije dobili odluku kojom su obećali ovoj populaciji isplatni koeficijent sa 1,0 na 1,48. Oni očekuju da će ta primjena biti, ne mogu da preciziraju, ali očekuju da bi negdje početkom sljedeće godine došlo do realizacije tih prijedloga, odnosno do realizacije usvojenog zakona. Vojni penzioneri ističu da moraju biti zadovoljni današnjim dogovorom. Nama odgovara zato što smo prisiljeni, ona narodna glas je bolje išta nego ništa. Podsjećamo, vojni penzioneri su nezadovoljni trenutnim odredbama zakona o povoljnom penzionisanju branitelja koji je usvojen 2013. godine, a kojima su njihove penzije ostvarene u periodu od 1997. do 2010. godine smanjene od 20 do 70%. U rudniku mrkog uglja Zenica organiziran je tradicionalni ispraćaj komorata koji su u ovoj kalendarskoj godini ispunili uslove za penziju. Kažu, dan rudara dočekuju skromno, ali i zadovoljni su ostvarenim planom proizvodnje. Obilježavanje dana rudara u Zeničkom rudniku u znaku je ispraćaja komorata koji su u tekućoj godini ispunili zakonski osnov za penziju. Ove godine među 65 penzionisanih je i Hamo Muratović. Čitav radni vijek sam proveo u jami. Znači, sretan sam što idem u penziju i što u mom, znači, životnom vijeku na tom radnom mjestu nije bilo teže povrede. Znači, teže. To mi je najveća sreća. Znači, vodio sam ljude gdje nije bilo nikad ni jedne katastrofe. Hamo će morati sačekati na zarađenu penziju jer se rudarima doprinose uplaćuju u roku od 6 mjeseci po odlasku u penziju. E, trebalo to ranije da se plaća, jeste, ali da su rudnici u mogućnosti plaćali. Ovi penzioneri koji ove godine idu, kad bi se pretvorilo u novac, to vam je negdje 1,5 milijuna maraka za doprinose. Mi smo to već obračunali. Penzionisani rudari kojima do kraja godine ne budu uplaćeni doprinosi strahuju da bi zbog novog zakona o penziono-invalidskom osiguranju koji je u pripremi mogli biti oštećeni. Živjeti od 500 maraka mislim da je teško u ovoj državi. Prilike to su te neke penzije koje skreću kod rudara od 500 do 600 maraka. Da li više ne znam, ali kažem, koliko se usvoji ovaj novi zakon, neće biti veća od 500 maraka kod rudara penzije. Uprava je Zeničkim komoratima uz dan rudara osigurala tradicionalnu nagradu koja za sve uposlene u rudnicima u sastavu koncerna iznosi 250 maraka, a praznik su dočekali i sa uplaćenom preostalom razlikom regresa. U nastavku slikom ćemo i do Tuzle i dalje govorimo o rudarima. Tamo je naša Mirela Čanović. Mirela, dobro ti večer, izvoli. Dobro večer, Amra, tebi i našim gledateljima. I ovdje su rudari slavili danas, ali i podsjetili na probleme sa kojima se susreću. Naime, nemaju zdravstveno osiguranje, računi rudnika su blokirani, a mehanizacija je zastarjela. Unatoč tome, maksimalnim naporom rudara po prvi put je ostvaren pozitivan rezultat poslovanja, zahvaljujući kojim su osigurane redovne plate rudarima rudnika Kreka. Plaketa za izuzetnu angažovanost na sprječavanju budućih prirodnih katastrofa pripala je grupi rudara površinskog kopa Šikulje, koji je 2014. godine bio poplavljen kada su zabilježene štete od oko 50 miliona maraka. Tim rudara je realizovao projekat izmještanja Šikuljske rijeke, čime će najproduktivniji Krekin kop biti maksimalno zaštićen od poplava. Težak je, radi se u teškim uslovima. Baš na projektu ovo mi kojim smo radili na izmještanju, radilo se o veoma teškim situacijama, uslovima, ali izuzev saradnje, timskom radu, postigli smo ove rezultate. Sindikat najvećeg rudnika u federaciji nije zadovoljan. Tvrde da nadležni odgađaju rješavanje nagomilanih problema u Kreki, zbog čega najviše ispaštaju rudari koji čak nemaju ni zdravstveno osiguranje. Nismo zadovoljni stanjem u Kreki. Očito je da nagomilane probleme koji su nastali iz prethodnog perioda
ne može da riješi uprava elektroprivrede i uprava zavisnog društva rudnici Fljeka. U rješavanju ovih problema moraju se uključiti svi nivovi vlasti. Menadžment rudnika Krijeka je nemoćan. Više od 200 miliona maraka dugovanja iz prethodnog perioda ne mogu sanirati bez podrške države i koncerna elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Što se tiče računa, računi su svakodnevno blokirani. Evo juče, zapravo u petak, trebali smo da isplatimo platu, pa smo isplatili juče. Slijedila je blokada od nekog dobavljača. Iz elektroprivrede tvrde da rudnici moraju preuzeti odgovornost i uduplati produktivnost kako bi dugoročno ostali rentabilni. Bez takvog koncepta nema budućnosti u rudnicima koncerna. U prošloj godini su svi rudnici, osim rudnika Gračanica, zabilježili zbirno gubitak od 108 miliona maraka za jednu godinu. Ove godine imamo već i rudnik Đurđevik pozitivan. Sad smo sa jedne svečanosti u rudniku Đurđevik, a svi drugi rudnici su pomakli proizvodnju. Novim investicionim ulaganjima pozitivni poslovni rezultati u rudnicima trebali bi biti nastavljeni i u narednoj godini, koja bi trebala biti ključna za sanaciju ogromnih gubitaka u rudnicima i stvaranje preduslova za izgradnju velikih energetskih objekata kojih nema bez stabilnih rudnika. A zahvaljujući prije svega angažmanu Udruženja porodice i prijatelji djece oboljele od leukemije i drugih malignih oboljenja na području Tuzlanskog kantona, pacijenti odjeljenja za hematologiju i onkologiju klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla imat će mnogo bolje uvjete za liječenje. Renovirane su prostorije odjeljenja, nabavljen je dio neophodne medicinske opreme. Svake godine na području Federacije Bosne i Hercegovine od malignih oboljenja oboli oko 50 djece. Čak trećina njih je sa područja Tuzlanskog kantona. Uglavnom su to leukemije, iza toga dolaze tumori centralnog nervnog sistema mozga, onda drugi solidni tumori u organizmu. Zbog neadekvatnih uvjeta na odjelu za hematologiju i onkologiju, do sada su oboljela djeca s područja ovoga kantona vrlo često morala odlaziti daleko od svojih domova. Moj Kenan ima 7 godina, obolio kad mu je bilo 5 godina. Mi smo se liječili ovdje u Tuzli, u Sarajevu i bili smo u Turskoj na liječenju 5 mjeseci. Zahvaljujući angažmanu Udruženja porodice i prijatelji djece oboljele od leukemije i drugih malignih oboljenja sa područja Tuzlanskog kantona, od prije nekoliko dana većina će ih se moći liječiti u UKC-u Tuzla. Naime, zahvaljujući pomoći brojnih donatora, Udruženje Pipoli je okončalo jednogodišnju obnovu prostorija odjeljenja za hematologiju i onkologiju i nabavilo dio neophodne medicinske opreme. Mi smo 10 godina nastojali da realizujemo ovaj projekat, ne zbog nas, ne zbog udruženja, nego zbog djece oboljeli od raka sa područja Tuzlanskog kantona, da imaju adekvatnije uslove boravka i liječenja u blizini svojih kuća. Za udruženje People ovaj projekt još nije okončan. U drugoj fazi će nastojati osigurati ostatak medicinske opreme neophodne za dijagnostiku i liječenje. U UKC-u pa kažu da već imaju educirane stručnjake, te da će, nakon što uskoro bude završena obnova i hiruškog bloka, klinika za dječje bolesti u potpunosti imati najsuvremenije uvjete za liječenje najmlađih pacijenata. Amra, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas iz Tuzle. Ponovno smo sa vama u četvrtak. Doviđenja. Tako je. Hvala ti Mirela i doviđenja. A nakon Tuzle govorimo o dešavanjima iz Hercegovine. Slikom ćemo do mostarskog studija i naš Adla Dizdar Hodžić. Adla, dobro ti večer. Šta nam prvo donosiš? Dobro večer. Pa i mi ćemo o zdravstvu, odnosno jednoj informaciji. Počela je distribucija premije osiguranja zdravstvenog osiguranja, Zavoda zdravstvenog osiguranja HNK za 2017. godinu i to po već ustaljenoj cijeni od 20 maraka. Kupovinom premije, takozvane markice, sve osigurane osobe koje imaju zdravstvenu zaštitu oslobođene su plaćanja participacije za 134 zdravstvene usluge. Djeca do navršenih 18 godina života oslobođena su plaćanja participacije, a oni koji će tokom 2017. steći punoljetstvo, premiju će moći kupiti najkasnije 30 dana od dana navršene 18. godine. Distribucija premije osiguranja, odnosno markice, vrši se do 28. februara naredne godine. A nakon rješavanja problema tehnološkog viška u školama i ulaganja u školsku infrastrukturu, vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona započela je sa aktivnostima zbrinjavanja prosvjetnih radnika koji već dugi niz godina rade na određeno vrijeme. Donesena je odluka kojom je osnovnim i srednjim školama u cijelom kantonu odobren prijem uposlenika na neodređeno.
Po završetku jedne školske godine, profesorica historije i geografije Ivana Božović bi otišla na birov. Pred početak nove, ponovo bi se prijavila na konkurs i zaposlila na to isto radno mjesto. I tako 6 godina zaredom. Odluka vlade HNK o prijemu prosvjetara u radni odnos na neodređeno ulila joj je konačno dozu sigurnosti. Ovo bi nam značilo da nema dodatnih prijavljivanja, odjavljivanja s birova na biro, ponovnog vađenja papira svake godine. Znači, velika bi nam bila ušteda i naravno velika sigurnost u radnom mjestu na kojem se nalazimo. Svoj je radno-pravni status ovom odlukom riješilo 130 nastavnika i nenastavnog osoblja osnovnih i srednjih škola. Broj radnih mjesta utvrđen je nakon detaljne analize potreba školstva te kantonalne kase. Poštovani su pritom, kažu u vladi, određeni kriteriji. Prije svega to je bio zahtjev ravnatelja škola, zatim gledali smo dužinu roka čekanja, da najmanje bude 3 i više godina i naravno pitanje norme, norme koju su ti djelatnici radili. Cilj nam je bio da ne dođe do gubitka broja sati, da sutra ne budu ti ljudi opet tehnološki viške. A recimo nastala su mjesta odlaskom u penziju, potrebama škole i tako dalje. Vladina odluka tretira tek jedan dio prosvjetara. Ovo je, naglasili su, prva faza programa prijema uposlenika na neodređeno vrijeme. Za drugu i treću trebat će im još 2 godine. Amara, bile su to novosti iz Hercegovine. Doviđenja. Hvala i našoj mostarskoj ekipi. Adla, doviđenja. Kako spriječiti financijski kolaps javnih servisa u Bosni i Hercegovini? Cilj je konferencije koju je u Sarajevu organizovalo udruženje BH Novinari u saradnji sa parlamentarnom skupštinom naše zemlje te Vijećem Europe. Samoodrživo finansiranje javnog RTV sistema u BiH, koji će omogućiti potpunu neovisnost u njihovom radu, u interesu je BiH javnosti. Ovo je jedna od konstatacija konferencije. Dogovora o naplati RTV takse, koja bi to trajno omogućila, nažalost nema, parlamentarci poručuju. Čini mi se da je ovo pitanje preraslo tehničko pitanje, da je postalo političko pitanje i da u Bosni i Hercegovini sva politička pitanja, znamo i sami kako se teško rješavaju. Među brojnim posljedicama takvih bezuspješnih dogovaranja je i najnovija sankcija IBU-a zbog dugovanja BHRTA. Posljedice trpe i entitetski emiteri zbog činjenice da je ukinuta razmjena svih programa i materijala. U rješenja se moraju uključiti i državne institucije. Poruka je skupa. Da se mora od Vijeća ministara tražiti hitna intervencija u smanjivanju duga prema ABU koji je nastao ili nastajao od 2005. godine, da se ne bi desilo da Bosna i Hercegovina, odnosno javni servis na nivou države, bude isključen iz ove evropske organizacije. Poručeno je i da su sloboda izražavanja, a time i medija, osobito javnih servisa za Vijeće Europe i Evropsku uniju posebno bitni. Očekuju da BH političari konačno shvate urgencije za brze akcije u finaliziranju reforme javnog emitiranja i osiguranja snažnih i na bilo koji način neovisnih emitera. Svaka zemlja nalazi način kako će financirati rad javnih servisa. Ono što je važna njihova nezavisnost, politička, ekonomska i bilo koja druga. Do iznalaženja najboljeg i trajnog rješenja naplate takse, učesnici skupa uputili su Upravnom odboru BHRT-a poziv da u roku od 40 dana zajedno sa rukovodstvima emitera dogovore prijelazno rješenje. U Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine održana je ceremonija svečanog postrojavanja potporučnika, koji će svojim radom doprinijeti napretku i afirmiranju Bosne i Hercegovine, ali i na očuvanju mira i stabilnosti u svijetu. Od potporučnika se očekuje da sa svojim znanjem, motivacijom doprinesu jačanju sposobnosti oružanih snaga Bosne i Hercegovine i ulaganje u njihovo znanje predstavlja značajan korak na putu daljeg jačanja kapaciteta odbrambenih struktura Bosne i Hercegovine. Dobili smo mi Bosna i Hercegovina, oružane snage, Ministarstvo obrane, dobili smo na poklon novih 31 mladih časnika, mladih lidera za budućnosti, kako on obećaše, a i od njih zatraži, oni će biti profesionalni, odgovorni, budućnost rješavati sve zadaće koje pred njih budu postavljene. Mladi oficiri doprinijet će još boljem rejtingu oružanih snaga u Bosni i Hercegovini i svijetu, učestvujući u mirovnim misijama i kreirajući bolju budućnost vlastite domovine. Novi lideri će, kao i do sada, uspješno i predano odgovoriti na sve izazove i zadatke u sklopu misije.
Iza nas je bilo 11 mjeseci izazovne obuke u kojoj smo uložili ogroman trud da bismo danas bili ovdje. Prošli smo kroz poseban proces odabira i testiranja, a zatim kroz sve faze osnovne oficirske obuke. Na ceremoniji su predstavljene i tri potporučnice koje naglašavaju da u oružanim snagama vlada red, rad i disciplina i da ne postoji diskriminacija nad ženama. Obuka je za sve bila ista. Ja ću da budem jedna sposobna mlada djevojka, a ova institucija će da me izgradi i sve će moje privatne komponente koje imam unutar sebe da unaprijedi i bit ću punopravan član društva koji će graditi ovo društvo. Podmlađivanje oficirskog i podoficirskog kadra predstavlja bitan segment u dostizanju NATO standarda i metodama prijema mladih lidera Oružane snage Bosne i Hercegovine će biti nastavljena. Ostalo je još da pogledamo i kako će vrijeme biti narednih dana. Sutra u Bosni dugotrajna magla i niskana oblaka, u Hercegovini pretežno vedro. Najniža jutarnja temperatura zraka od -9 do -3, na jugu zemlje od -2 do 3 stepena. Najviša dnevna temperatura od 1 do 6, a na jugu zemlje od 9 do 12 stepeni Celzijevih. U četvrtak i petak bit će slično vrijeme, u Bosni s maglom gdje će tokom dana doći do razvedravanja, a na jugu zemlje pretežno vedro. Toliko za danas u Federaciji Danas. Hvala vam na pažnji i doviđenja.